A ko je pucao? Pa iz zgrade, šta ja znam ko je pucao. Neko je, oni su još u autu, stoje unutra, ne mogu se vrniti. Evo sad smo i ovima rekli tu. Jel on išao u bijelom stojadinu? U bijelom stojadinu išao. Ovaj majmu nije htio stat, Bog te je. Pa ovaj što je bijelom stojadinu, ubijen je i Kir i svi u pičku materiju. Pa ne zna se u pičku materiju. Ovaj je predsjednik mjesne zajednice, taj Tubić i Knežević. Htjeli su zgaziti naše dečke. I oni kad su vidjeli ovo će stati, jebi ga, oni su otvorili vatru i ubili i njega, i Kira, i svu četvoricu. Svu četvoricu su pobili. Jel se puca? Ne. Ne puca se uopšte. Tu su seljani postavili punkt i pregledavaju ko ulazi i izlazi. Nema nikakvih prepreka, nego su jednostavno stajali i zaustavljali. To zna da način? Ne znam, može biti.